صرامها. نستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. Poglavlje od širka je traženje utočišta kod nekoga drugog mimo Allaha tebareke ve teala. Bab min ash-shirk al-isti'adha bighayri Allah. Poglavlje traženja da je širk, je li, od širka je traženje utočišta kod nekoga mimo Allaha azzawajal. Ovo poglavlje ne treba shvatiti globalno i generalizirati njegovo značenje. Jer nije svako traženje utočišta kod nekoga drugog mimo Allaha širk. Jesi ispravno ove riječi sam ja rekao? Molim? Jesu. Jer čovjek može tražiti utočište kod nekoga ili pomoć, zaštitu, mimo Allaha te barake o teana, ako onaj od koga se traži dotična zaštita može ti je pružiti. Lopovi te napali i ti zoveš komšiju pomoć. Nema smetnje tražiti tu pomoć. Ili dijete traži, ili čovjek traži pomoć ili od svoga brata i slično tome, ne smeta u tom slučaju, ali ne smije se srce vezati za koga? Za onoga od koga se traži pomoć, od ljudi, od stvorenja, već se srce veže za stvoritelja te barake od teala. Tako da čovjek ne bi kazao svako utočište, ili kažeš kod čovjeka želiš da se tražiš kod njega utočište od zla ljudi koji te traže ili žele da te učine nekako zlo. Ono što ti može pružiti rob, to je dozvoljeno. Iako se u svakom slučaju srcem čovjek veže za koga? Stvoritelja te barake o teala. Ovo je bitno. A traži se od ljudi ono sve što ti mogu pružiti. Tako da je traženje od čovjeka ono što ti ne može pružiti. Ili traženje od mrtvog. Bilo šta, mrtvi ti ništa ne može pružiti. Mrtvi ti ništa ne može pružiti. Pa ne smiješ mrtvom ništa upućivati. Ni dove, niti mu se obraćati po bilo kom pitanju, on sam sebi ne može pomoći. Pa se ne smije, znači, nešto od toga usmjeriti mrtvo. Vidio sam slike gdje naše domaće sufije čine seđdu svome šejhu. Ulazi šejh i njih 12 ili 15 ili više na seđdu padaju svi, znači, njegovom dolasku. Kakva je to akida i kako je to vjerovanje? U šta ti ljudi vjeruju? U šta vjeruješ? Jedino da se pokušaju izvući, mi smo učinili seždu šukra Allahu zato što nam je došao šejh. A sežda šukra se ne čini tako. Sežda šukra se čini kada se čuje haber i vijest. Nego se jasno vidi da je to dogovoreno da se u jednom mahu čini sežda čovjeku. I nakon toga čovjeku ne smeta više šta radi. Znači, od živog se može tražiti samo ono što ti može pružiti, a ništa od ibadeta mu ne smiješ usmjeriti, apsolutno ništa. Jer je to se usmjerava samo stvoritelju, tebarake, oteana. Pa onaj ko traži utočište kod Allaha azza wa jal, on pribjegava njemu, tebarake, oteana, od onoga što ga uznemirava, ili što ga može uništiti, ili što mu može nauditi. Kaže Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, traženje utočišta je traženje skloništa i privrženost da te sačuva od svega što ti nanosi zlo. I to je ibadet koji nam je naredio stvoritelj te barake o ta'ala. Znači, traženje utočišta je ibadet. Kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ innehu huwa as-sami'ul 'alim. A kada te šeitan pokuša na zle misli navesti, ti traži utočište kod stvoritelja te barake o teana. Jer on je taj koji
sve čuje i sve zna. Pa kada čovjek želi da uči Kur'an, traži utočište. E'udhu billahi mine šeitanir rađim. Dok u namazu ne kaže e'udhu billahi mine šeitanir rađim, ne kaže e'udhu billahi semil alim mine šeitanir rađim. Min hemzihi o nefhihi o nefthihi. Tako traži utočište u namazu. Za razliku od namaza. Jer nije došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnoj predaji da je tražio utočište u namazu sa riječima a'udhu billahi mine šeitanir rađim. Nego je došla predaja kod Ibn Mađe i kod drugi sa a'udhu billahi semil alim. I kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala kul a'udhu bi rabbil falaq. I reci utječem se gospodaru svitanja. Kul a'udhu bi rabbin nas. I utječem se gospodaru ljudi. I slično tome, sve su to naredbe da tražimo utočište kod našeg stvoritelja Tebareke ve Teala. Pa je traženje utočišta kod Allaha za ođen ibadet njemu. Pa je činjenje iste stvari drugom mimo stvoritelju šta? Činjenje ibadeta dotično, što je najstrožije zabranjeno i što je širk u uluhijetu. Kao što čovjek da klanja stvoritelju i klanja šejhu i mrtvom. Klanjaš stvoritelju, no međutim učinio si mu širk sa drugim. Isto tako je po pitanju traženja istijade ili utočišta, ili činjenja istijade ili utočišta. Ovdje je autor spomenuo ajet iz sure El Džin, u kome stvoritelj Tebarak ve Teala kaže وَاَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْجِنِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ وَاَنَّهُ كَانَ رِجَالًا وَاَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْإِنْسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِنَ الْجِنِّ فَزَادُهُمْ رَحَقًا وَاَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْإِنْسِ. I bili su ljudi, muškarci od ljudi, od ljudskog roda, koji su tražili utočište kod džina, pa su im njihovu objest povećali. Fezaduhum reheqa. Kaže Ibn Kathir, smatrali su džini da su bolji od ljudi, zato što oni traže kod njih utočište. Pa kada bi čovjek došao u nekakvu pustinju ili kotlinu ili na drugo jezivo i opasno mjesto, bio bi običaj Arapa u vrijeme džahilijeta da traže utočište kod vladara te doline ili te pustinje ili tog opasnog mjesta koji je bio džina. Pa kada su vidjeli džini da ljudi traže kod njih utočište, onda je to povećalo njihovu oholost i njihovu umišljenost. Pa su bili zadovoljni da traže kod njih utočište. Kaže Ibn Abbas, ovo fezaduhum reheqa, pa su im povećali reheq, kaže to je povećali su im njihov strah. To kažu drugi da je to grijeh. Povećali su im, jeli, strah i paniku. Oni su tražili utočište, pa im je to više povećalo. Jeli, su tražili utočište na mjestu na kome su šta smijeli i trebali da traže utočište. Jer Arapi u to davno vrijeme bi tražili, kada dođu na to mjesto, tražili bi utočište kod tog vladara, jeli, te doline, od džina, od bezumnika njegovog naroda, da mu ne naude. A ulema je složna da je to haram i da je to zabranjeno činiti i tražiti utočište kod nekoga drugog mimo stvoritelja Tebareke ve Teala. Kaže Mula Ali Al-Qari, poznati hanefijski učenjak, nije dozvoljeno tražiti utočište kod džina i uzvišeni Allah Tebareke ve Teala je u tom pogledu pogrdno rekao o nevjernicima. Kada je kazao Tebareke ve Teala o jevme jahšuruhum džemi'an ja ma'šer al insi kad istekthertum min al džin. O jevme jahšuruhum džemijan. Ja ma'šer al džinni kad istekthertum min al ins. I kada ih na dan, kada ih bude svi proživio, kazat će o skupe šeitanski, vi ste mnoge ljude zaveli. O kale eulijauhum min al insi, rabbena stemta ba'duna bi ba'd, o beledna eđelena alladhi ajjalta lana qala an-nar mithwaqu. Kažu ovi štićenici od ljudi će reći: gospodaru moj, mi smo jedni drugima bili na usluzi, jedni smo drugima pomagali i bili smo jedni drugima od koristi,
I došli smo do roka koga si nam ti odredio. Kaže Tebarake o Teala, en naru mesvakom. Vi ćete, jeli, u vatru. Halidine fiha illa maša Allah. I u njoj ćete vječno boraviti, osim ono što uzvišeni Allah bude htio. Inna rabbeke hakimun alim. Tvoj gospodar sve čuje i on je, sve zna i on je u istinu mudar. Pa su ovdje se koristili ljudi džinima. Ovi su im pomagali obavljanje njihovih potreba i bili im poslušni i pokorni za uzvrat koga su činili jeli, ljudi njima od pokornosti i obožavanja na ovaj ili onaj način. Potom je autor spomenuo predaju koju bilježi Muslim od Hawle binti Hakim koja kaže čula sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao men nezele menzilen fe kale e'udhu bi kelimati Allahi tammat min šarri ma khalaq lem je durruhu šejun hatta jartahile min menzilihi dalik. Kaže, čula sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao ko dođe na jedno mjesto, ko odsjede na jednom mjestu, pa kaže Allahu se utječem njegovim potpunim riječima od zla onoga što je stvorio. Ovu dovu bi svaki musliman trebao znati. E'udhu bi kelimati Allahi tammat min šarri ma khalaq. Dakle, u ome hadisu, pored njegove sažetosti, imamo jednu dovu koja je velikog, velikog značenja. Ovo je dovu prenijela Hawla bintu Hakim ibn Umeyje, Esulamije. Kaže se da se zvala Umu Šari. Kaže se za nju da je ona žena koja je ponudila sebe poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. El wahibatu nafsaha. Koja je došla i ponudila sebe poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a kaže se da je prije toga bila žena Osmana ibn Maz'una. Znate kada se ponudila žena poslaniku sallallahu alejhi ve selleme? Kako došlo kod Ebu Davuda njegovom sunenu. Došla je žena kod poslanika alejhi salatu ve selam i kaže Allahu poslanice inni wahabtu nafsi laka. Ja ti se, kaže, nudim Allahu poslaniče. Pa je oborio glavu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. I ništa nije govorio. Pa je nakon izvjesnog vremena došao jedan ashab i kaže Allahu poslaniče, udaj je, kaže, za mene. Pa je rekao, dobro, šta imaš da joj daš kao mehr? Kaže, imam izar, odjeću moju. Pa kaže, ako joj daš, onda ti nemaš odjeće. Idi, kaže, traži bar da joj nađeš prsten od željeza. Prsteno željeza da joj dadne kao mehr, ne da ga stavi na ruku. Jer je ispravno da ne smije se nositi željezni nakit. Kako je rekao poslanik sa osrame u hadisu koga bilježi Mahmed i koji ima više puteva i kaže šejh Albani da je dobar, kada je upitano željeznom prstenu, rekao je tilke hilijetu ehlin nar. Kaže, to je nakit stanovnika džahnema. Pa se zlatni nakit, ovaj željezni nakit se ne smije nositi kada su u pitanju muškarci ni žene. Pa je tražio železni prsten i nije mogao naći. To je samo kao mehr, jel? A ne da ga nosi. I to nije dokaz da se smije nositi, jer imamo jasnu zabranu. Pa kaže, šta znaš od Kur'ana? Kaže, znam i to i to. Kaže, udajem te, odajem nju za tebe na osnovu toga što znaš od Kur'ana. Pa je ispravno da mehr može biti ono što čovjek zna iz Kur'ana. To je ispravno mišljenje kod fakiha. Pa se udala za ovoga ashaba. Kaže ovdje ova sahabika men nezele menzilen fekale. Kaže, čula sam poslanika sa osvijem da je rekao ko dođe na jedno, ko odsjedne na jednom mjestu pa rekne e'udhu bi kerimati Allahi tammat min šarri ma khalaq. Ko odsjedne, znači u svojoj kući kada živiš ne možeš kazati ove riječi, nego ove riječi vrijede samo za put. Kada si na putu, pa šta, negdje odsjedneš. No međutim, to nije tačno, to nije htjelo se time. Nego čovjek najviše zla ima kada je šta negdje odsjeo na nepoznato mjesto. I zbog toga je došla šta ova dova. U protivnom se ona može učiti u svojoj kući i na bilo kom drugom mjestu nema smetje, znači da se uči do ova dova. U njoj je hajri bereket. Kaže Ibn Abdel Ber za ovu sahabiku, Hawlu bintu Hakim, da je bila salihatun fadila, da je bila dobra jel vjernica sa mnogo odlika. E'udhu bi kelimati Allahi tammat. Allahu se utječim njegovim potpunim riječima. Ovo je došlo
kao zamjena za ono što su činili šta? Pagani koji bi došli na jedno mjesto i tražili utočište kod džina, pa je uzvišeni Allah tebarek teala propisao a vjernicima da traže utočište njegovim potpunim riječima i svojstvima. Kaže imam el-Kurtubi, kaže se ovdje kada su u pitanju potpune riječi, tamat, potpune riječi, da su to riječi koje nema pri sebi krnjavosti ili nedostatka kao što su riječi ljudi. Dok neki kažu da se ovim misli na Kur'an, jer je uzvišeni Allah tebarek teala na nekoliko mjesta, na tri mjesta u Kur'anu kaže za Kur'an da je huden wa šifa, da je uputa i lijek za ljude. Uputa i lijek za ljude. Iako ne mora značiti da će uvijek biti lijek svakome, jer ovisi o onome koga uči. Ovisi o onome koga uči. Pa je shodno ovome traženje utočišta, to je iskreno pribjegavanje stvoritelju tebareke ve teala i oslonac na njega prvenstveno svojim srcem. Kaže šehol islam Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, islamski učenjaci su kazali da nije dozvoljeno tražiti utočište kod nekoga od stvorenja koje je stvoren. To je rekao imam Ahmed i drugi. Ne smijemo tražiti utočište šta? Znamo na koju vrstu utočišta šta mislimo. Ne smijemo tražiti utočište kod onoga što je šta? Stvoreno. Kaže, ovo je dokaz da Allahove riječi nisu stvorene. Jer kod Allahovim riječima šta tražimo? Utočište. Pa da su stvorene, ne bi smjeli time tražiti šta? Utočište. I ovo je jedan lijep zaključak, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako govorio i nama tako naredio da radimo. A traži se samo utočište kod Allaha tebareke ve teala, ili se traži njegovim imenima ili svojstvima koja imaju isti propis kao i stvoritelj, to jeste nisu stvoreni. A što se tiče traženja utočišta Kur'anom, je kao zaklinjanje Kur'anom. Jer su to šta Allahove riječi. Pa kako se čovjek može zakleti Kur'anom, da kaže tako mi Kur'ana, ciljajući na Allahov šta? Govor, dozvoljeno je, iako je bolje ljudima da to ne čini. Zato što ljudi ne znaju razliku od između Allahovih riječi i mushafa, jeli, papira i mastila. Pa onda mogu imati, može im zaklinjanje biti pogrešno, može im zaklinjanje odvesti u nešto što je zabranjeno. Pa je onda preče da zakunu se Allahom tebareke ve teala nego Kur'anom. Iako kažemo sa strane da je to Allahov govor, bilo bi dozvoljeno. Isto tako zabranjeno je da utjecati se riječima koje su nerazumljive. Dođe čovjek nešto mrmlja, utječe se. Kome se, šta utječeš? Kome se utječeš takvim riječima? Utječeš se na hebrejskom jeziku. Kome se utječeš na hebrejskom jeziku? Ili na farisijskom, misliš o tome? Treba čovjek da se utječe, znači, jasnim riječima. Nije bitno na kome je to jeziku, je li bilo. Kaže Ibn Al-Qayyim, ko zakolje šeitanu nešto ili mu bude doučinio ili bude tražio utočište kod njega ili mu se bude približavao nečim što on voli, kaže on ga obožava taman i da ga ne spomene. Taman da ne spomene njegovo ime. I taman to činjenje tih postupaka nazvao korišćenje. Ja njemu činim nešto da bi on meni nekakvu šta korist pribavio ili učinio nekakvu uslugu, za protuuslugu, ne, sve se to znači smatra širkom koji se ne smije desiti ili vjerniku. Jer šeitan kada služi čovjeka, on njega ne obožava, on učini određene ustupke, da ga obavijesti o nekom gajbu koji će se desiti, što čovjek ne zna, a oni su saznali. Ili da ga obavijesti o nečemu što je bilo, ili da mu određeni ustupak učini. Ali čovjek da bi njemu to šeitan činio, mora činiti njemu ibadet. Stoga je veliki dio uleme kazao da čovjek koji se bavi sihrom, da je time izišao iz vjere. Jer neće mu šeitan biti pokoran osim nakon što mu čini ibadet. Min šarri ma halak, od zla onoga što je stvorio. Od svega što je stvoritelj tebareke ve teala stvorio, u čemu ima zlo što bi moglo čovjeku navoditi. Bilo šta u čemu ima zla, traži, znači, potpunim Allahovim riječima utočište od svega što je stvorio što bi moglo navoditi. I zaista ova je dova toliko sveobuhvatna da se nikako ne bi smjelo desiti vjerniku da je zaboravi. Kaže imam el-Kurtubi, ovaj hadis je ispravan sa lancem prenosilaca, rekod muslima u sahihu, a kaže ispravan je i sa strane praktične. I kaže, nikada nisam proučio ovu dovu da mi nije koristila. Jedne prilike sam, kaže, ustao pa me je
škorpion ujeo, pa sam, kaže, razmišljao šta je bilo i sjetio se da sam zaboravio ovu domu. Sjetio se da sam zaboravio ovu domu. Samo jedan put dok sam je ostavio, kaže, to mi se desilo. Tako da, ovu dovu je lijepo učiti, znači, i prespavanje, i u svakoj situaciji, a'udhu bi kelimati Allahi tammat min šarri ma halak. Nemojte sebi dozvoliti da večeras iđete sa ovoga sjela, a da ne naučite ovu dovu. A'udhu bi kelimati Allahi tammat min šarri ma halak. Utječem se Allahovim potpunim imenima od onoga zla, onoga što je stvorio. Ovdje jedno pitanje ima koje je bitno vezano za temu o kojoj govorimo ili ima vezu sa ovom tematikom, a to je pitanje kontakta ljudi sa džinima. I ovo je široka oblast u kojoj su ljudi otišli u razne krajnosti, a mnogi su upali ono što je zabranjeno. Od širka pa u ono što je manje od toga. Prvo, nije potvrđeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikada surađivao sa džinima. Da je imao pored sebe džina sa kojim je razgovarao, koji ga je savjetovao, koga je savjetovao. Ne, to nije potvrđeno. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem pozivao džine jer je njima poslan, kao i ljudima. Učio im Kur'an i oni su to slušali. Ponekad je sudio među džinima, kao što je jedne prilike presudio između dvije skupine. Jedan je džin ubijen pa je presudio između dvije skupine ubijenom. No međutim, nije potvrđeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao džina koji mu je koristio i koji mu je nešto obavljao od potreba. Iako je imao veliku potrebu za tim. Pogledajte pitanje bitke na Hendeku. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko će mi, kaže, donijeti habere i vijesti od mušrika, bit će, kaže, sa mnom u džennetu. Što mislite? Kaže ashabima, ko će mi donijeti habere od mušrika, bit će sa mnom u džennetu. Niko ne pomjera. Niko ne. Od koga to čuju? Od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vole ga i vjeruju mu više nego što mi možemo pomisliti i zamisliti. No međutim, niko se ne pomjera. Pa je rekao, ustani Hudejfe. Ustani. Pa mi je, kaže, pa sam ustao, pa mi je učinio dovu, kaže, pa sam išao kao da idem, kao u toplom nekakvom vjetru da idem. I kada sam se vratio, kada je vidio vijesti, kada se vratio, kaže, opet me obuzela zima. Ista zima, hladno bilo. Neobično hladno bilo. Tamo je poslanik sasvim dao svoje džube, pa je zagrnuo, pa je spavao, pa ujutru došao, kaže, kum, ja ne uman. Kaže, ustani, spavalico jedno. Nije mogao je, zašto poslanik sasvim nije poslao džina da mu ispita stanje mušrika i da mu dođe sa vijestima? Što je morao slati nekoga od ashaba i mučiti ashabe, jer to je bio napor u smislu, jeli, da čovjek ide da gleda opasnost bila za njega i tako dalje. Nije poslanik sasvim, dakle, nikada surađivao sa džinima, kao što rade danas mnogi ljudi koji uče Kur'an i ruke ljudima, i u tome pogledu mogli bi se tomovi pisati šta ljudi rade i kakve prestupe čine. Imaju džine, razgovaraju sa džinima, pričaju sa njima, kahve ispiju sa njima. To nije bila praksa selefa. Dalje, nije potvrđeno da je iko od ashaba radio sa džinima na takav način. Da je surađivao sa džinima i da je imao džina koji ga podsjeća na noći namaz, na duha, na ovo, na on, nikada. Znači, to nije bilo potvrđeno u praksi ashaba. Zar nije bilo najpreće da na Uhudu, kad je šeitan povikao kutile Muhammed, ubijen je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jel tako? Ubacio fitnu među koga? Među muslimane, u redove muslimana. Zašto nije došao džin od muslimana da kaže, lažeš, nije tako, nego Muhammed je živ? Nego ubacio fitnu i dalje ostao. Zašto se nisu ashabi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristili sa džinima? Nije, znači, to bila poznata, jeli, poznata praksa. Najzad, džini, otkud znaš sa kim pričaš? Vi znate kada je dolazio šeitan i krao debu Hureyre, kada je krao Sadekatul Fitr? Kako došlo od Buhari u Sahiju? Pa ga jedno večer uhvatio, pa drugo, pa treće. Kaže, pusti me, kaže, poučit ću te nečem što ćete koristiti. Pa ga je poučio Ajatul Kursi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Sadekak je vohuva kezub, istinu ti je rekao, on je lažo. Laže, kako mu možeš vjerovati? I šta god da te obavijesti, moraš staviti 4 ili 5 upitnika da li je ta vijest ispravna ili nije ispravna. Pored toga, zašto džin dolazi i surađuje sa nekim, a ne dolazi kod najveće uleme? Mate, ulemu ummeta prošla, šejh Al-Albani, Ibn Baz, Ibn Usaymin, imami ovoga vremena. Nikome nisu džini dolazili da surađuju sa njim i da mu govore gdje imaju manuskripti koje trebaju vaditi da pišu o njima, ili problemi koji imaju u umetu da ga obavještavaju. Ništa, niko. Nego tebi dođe džin
Pa tako i treba, tako on kod tebi dolaze džini. Ne može doći alimu, nego neznalice dolaze džini. I njemu mogu prići, mogu sa njim raditi što žele, a neće nikada doći učenom, jer znaju da su im tu vrata zatvorena. Ima hadis u kome se kaže, neće nastupiti sudnji dan dok ne bude povećan broj djece kod vaših žena od džina i vaše djece kod njihovih žena. Tako se navodi hadis. Kaže šejh Albani u svome 12. tomu svoj Daif Silsila da je taj hadis munker džiddan. Znači to vam je apokrifno ili tu negdje. A, blizu apokrifnog hadisa. I zaista je tako. Neće nastupiti sudnji dan dok čovjek ili ne bude. Jer ta ženitba između ljudskog i džinskog svijeta po ispravnom mišljenju nije dozvoljena. Muhiddin al-Arabi kaže ja sam imao, jeli, Muhiddin ibn Arabi, sufija, kaže ja sam imao ženu džinkinju i rodila mi je troje djece. Jednog sam je dana, kaže, razljutio pa je uzela kost i udarila me, evo kaže ostala je masnica ovdje u glavi, kaže pa je otišla i nikada mi se više nije vratila. Pa Imam Zehebi to osudio, kaže ne laže Muhiddin ibn Arabi, ne laže on, no međutim kaže toliko se je sam osamnjivao i toliko je plovio u tim sufijskim svjetovima i u maštanjima, kaže da je počeo pričati onako bez. Tako da je to batil. Uzvišen je Allah te barak tala kaže fenkihu ma tabe lekum minen nisa, ženite ono što volite ili vam se srce smiruje od žena minen nisa. Mesna o sulase u ruba, je li tako? Sa po dvije, sa po tri i sa po četiri. Sa po dvije, sa po tri i sa po četiri. Pa čovjek smije imati koliko? Ne. Smije jednu. A dozvoljene su mu četiri. Ali smije šta? Smije jednu. Fenkihu ma tabe lekum minen nisa. Nije rekao od džina. Nije rekao od džina, nego kaže od žena. Pa je ta ženidba koja se pripisuje, znači između džina i ljudi, neki su kazali dozvoljeno je da muškarac ima ženu džinkinju, ali ne smije žena imati muža, jer onda kad god zatrudni može mužu kazati ovo nije od tebe, ovo je od drugog, ovo je od džina. Neki su spominjali da je obavezno od takvih kontakta i gusoli i tako dalje, no međutim ispravno je da to nije potvrđeno od selefa i da te stvari se ne mogu dešavati između ljudi i džina i to su dva različita svijeta. Svaki svijet ima svoj način života. I što manje kontakta sa džinima, to je bolje i to je preče i bit će insan ili mirni. To bi bilo nešto vezano za poglavlje o kojoj smo govorili. U svakom slučaju ovdje možemo samo još dodati da je u ovome hadisu, spomenutom hadisu, jeli, da je dokaz da je lijepo čovjeku koji poziva ljude da im da zamjenu. Pozivaš ga da ostavi nešto, nekakav munker, ali mu daješ alternativu šta u islamu. Ne mora znaš da svaka stvar treba i može doći sa zamjenom. Sigurno ne. Čovjek ima određenu stvar, voli, ali nema tako nešto jel, u islamu, zamjena. No međutim, ako ima alternativa, onda je treba ponuditi, jel u redu. Čovjek voli da duhani, jel u redu. I kažeš mu ostavi duhan, to ti nije šerijetski ispravno. Kaže daj mi zamjenu, ja nemam šerijetskog duhana. Ne znam kakvu zamjenu da dam, žvakaću u gumu bombonu, šta da ti dam, zamjene nema, ali čovjek se bavi kamatom, kažeš mu ostavi kamat, kažeš šta je zamjena, zamjena je trgovina šerijatska, bavi se trgovinom i zarađivaj pare. Ili čovjek čini nemoral, oženi se, šerijatski živi i tako dalje. Znači, može se, gdje ima zamjena, to je dobro, da se zamjena ponudi, jer tada to biva, znači, dodatni razlog ili motiv čovjeku da ostavi ili munker koga će. Allah te ala ala. Salamu ala bina Muhammed. Wa ala alihi wa sallam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com.